A'udhu billahi من shaytanin rajim, bismillahirrahmanirrahim, الله الرحمن alamin, الحمد salatu wa salamu ala sayyidina wa nabijina muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Svahvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu gospodaru svih svjetova i neka je salavat i salam na posljednjeg Božeg poslanika imenjenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. U 18. džuzu častnog Kur'ana nalaze se sure El-Mu'minun, sura An-Nur i sura Furqan. U ovim kuranskim surama uzvišeni Allah ho oslikava sliku života vjernika, a posebno se to ističe na samome početku sure El Mu'minun koja je mekanska sura i to u kasnijem periodu misije Muhameda sallallahu alihi wasallam, u časnoj Meki. Muhammed sallallahu alihi wasallam krajem svoga boravka u Meki naravno doživljava vrhunac progona vjernici i vjernice koji ga slijede pitaju se koji je to izlaz i kakav će to način ponuditi uzvišeni Allah Đalešanuhu ako oni budu ustrajali, na koji će to način oni doista i uspjeti. Upravo na taj način uzvišeni Allah Đalešanuhu i počinje suru El Mu'minun gdje uzvišeni Allah Đalešanuhu kaže kad aflaha El Mu'minun kaže doista bez ikakve sumnje uspjeli su ili već su uspjeli ili možemo to prevesti i reći uspjeće vjernici. Naravno, svaki vjernik i svaka vjernica kada vidi ovakav uvod i ovakav početak sure, logično je da se osjeti prozvanim na neki način ili da osjeti da postoji potreba da tome posvjeti dužnu pažnju, da vidi kakve su to osobine koje se opisuju vjernici, a isto tako što to karakterizira uspjeh vjernika kao takvoga. U O početku ove kuranske sure, Uzvišeni Allah džellešanu navodi nekoliko osobina, ali je vrlo zanimljivo primijetiti da su te osobine u jednakoj mjeri lične prirode i društvene prirode. Sa jedne strane imamo dakle jednu vrstu lične pobožnosti, gdje na samome početku Uzvišeni Allah džellešanu ističe namaz kao temelj bilo kakvog drugog, ličnog i društvenog dobra, a naravno odmah iza toga slijedi i odnos prema drugim ljudima kroz jeli, čuvanje od bilo kakvog oblika ružnog govora, ružnog ponašanja, negativnog odnosa prema drugima. Mi ovdje u Suri El Minun na samome početku i kroz ove osobine koje se nabrajaju vidimo kako se taj lični i društveni segment života vjernika odražava jedno u drugome i na neki način dakle ono što čovjek čini u svojoj ličnoj pobožnosti, u svome ibadetu, to se odražava na njegovo javno djelovanje, rekli bismo tako, djelovanje u društvu, ponašanju prema drugima. A isto tako, ono kako se mi ponašamo prema drugima mora najlaziti svoju potvrdu u ličnoj pobožnosti. Zbog čega? Zato da bi sačuvali svoj nijet, da bi sačuvali svoju namjeru i da bi sačuvali sve ono što je dobro, što je kvalitetno i ono što je pozitivno i ono što Allah Đalešanuhu opisuje kao uspjeh vjernika. Isto tako kako se unutar sure El Mu'minun sa jedne strane odražavaju lični i društveni segment, isto tako možemo primijetiti i možemo reći da je kako je sura El Mu'minun mekanska, njezina praktički pod navodnicima sestra jeste sura En Nur koja je medinska sura. Unutar sure En Nur koja svoj, nosi, koja svoj naziv nosi po poznatom i često citiranom dijelu Kur'anskog ajeta gdje uzvišnji Allah Đalešanuhu opisuje samoga sebe pa kaže Allahu nuru samavati wal ard, Allah je sušta svjetlost nebesa i zemlje. Dakle, po tom dijelu Kur'anskog ajeta ova sura nosi naziv, ali ta Kur'anska sura jeste sa jedne strane dakle sura koja obiluje propisima o našim međusobnim odnosima, A također, unutar ove Kur'anske sure uzvišeni Allah Đalešanuhu donosi i propis hijaba. Vrlo je zanimljivo primijetiti da je jedan težak, traumatičan događaj iz života Muhameda sallallahu alihi wasallam bio povod objave dijelu ove Kur'anske sure. Naime, Hazreti Aisha radijallahu anha, majka vjernika i supruga Muhameda sallallahu alihi wasallam optužena je jedne prilike za nemoralno ponašanje i za blud praktički prilikom povratka iz jedne bitke. Hazreti Aisha radijallahu anha je ovaj događaj podnijela vrlo teško. Vrlo teško je bilo i Muhammedu sallallahu alihi wasallam, a unutar Medine su počele kolati različite priče, počele su kolati različite glasine. I takve priče, takve glasine su stvorile jednu izrazito, recimo tako, otrovnu atmosferu. Čak su se i međusobni odnosi ljudi počeli kvariti i tako dalje i tako dalje. U jednoj takvoj uzornoj zajednici kao što je medinska zajednica vjernika dogodio se jedan takav slučaj koji je prouzročio izrazito veliku traumu za Hazreti Aishu radijallahu anha, a naravno i sami Muhammed sallallahu alaihi wasallam nije znao kako da postupi. I to je jedan, jedan izrazito težak period u životu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, ali je na kraju uzvišen Allah Đalešanuhu objavio kuranske ajete u kojima je posvjedočio da je Hazreti Aisha Dakle, pogrešno optužena da ona nije kriva za to što je optužena ali onda Allah džellešanu kroz jedan niz ajeta podsjeća i upozorava vjernike na to da njihovo ponašanje mora biti na jednoj daleko višoj razini da se moraju čuvati bilo kakvog ogovaranja bilo kakvih neutemeljenih optužbi da se moraju čuvati bilo kakvog petljanja u ono što ih se ne tiče i ono što zalazi u tu jednu vrstu privatne sfere za koju nemaju nikakvu vrstu dovoljnih i kvalitetnih dokaza. A onda kao posljedica svega toga uzvišeni Allah džellešanuhu donosi ih propis i razlaže i objašnjava, objašnjava propis i važnost propisa dakle da se oni ljudi, one osobe koje su samci, da se da im se pomogne na neki način da ih se potakne na sklapanje braka. Mi kada promatramo današnje savremeno društvo, jedna od najvećih institucija društvenih, a to je brak ili obitelj kao takva, nalaze se pod strašnim napadom brak se ismijava, brak se nažalost gura u stranu i brak se jednostavno karakterizira ili opisuje kao nešto što je eto samo jedan papir koji nepotrebno svjedoči je li ljubavi između dviju osoba. Naravno, stav islama ili vjerski stav prema tome je diametralno suprotan tome, jer mi brak promatramo dakle kao jednu jedan dokaz međusobnog spoja muške i ženske osobe koji na halal način mogu konzumirati svoj brak, koji grade obitelj, koji mogu imati potomstvo i koji zajednički kroz cijeli svoj život grade tu jednu vrstu odnosa. Jer oni koji sklope brak, oni su svjesni da su taj brak posvjedočili pred uzvišenim Allahom, pred svojom zajednicom, pred svojim džematom, pred svojim širim obiteljima itd. itd. Svako onaj koji je dubinski svjestan važnosti toga i na neki način svetosti toga sigurno će tijekom svoga života uložiti daleko veći trud u to da taj brak bude izgrađen na pozitivnim temeljima, da ga se sačuva praktički gotovo po svaku cijenu, naravno u nekim drastičnim slučajima, a ne kako je to nažalost danas često prisutno da brak bude razvrgnut i prekinut zbog nekih manje važnih stvari, zbog nekih stvari koje jednostavno se očituju samo u tome da je nekome teško se prilagoditi nekim drugim ili nekim tuđim navikama. I kao takvo, dakle, centralna tema Sure Nur jeste jedno moralno društveno ponašanje. I u cijelom tom nizu, recimo tako, ajeta koji govore o pravilima, o propisima, bilo to vezano za hijab, bilo to vezano za brak i tako dalje, nalaze se ti kuranski ajeti koji govore o jednoj dubokoj, intimnoj, duhovnoj stvari, dakle o onom osjećaju koje vjernika i vjernicu vode. I kada čovjek promatra takvu vrstu strukture ove kuranske sure, logično je da se zapita pa kako i odakle un u takvom nizu propisa da se nađe jedan tako duhovni ajet. To nam samo pokazuje i to nam svjedoči da sve ono što činimo zbog određenih propisa, kada poznajemo propise, unutar svega toga mora se nalaziti ono što je istinska i sušta svjetlost, a to je uzvišeni Allah Đalešanuhu, to jest naša namjera i naš nijet naš nije da to bude sve što činimo i svi propisi koje mi ispunjavamo, da to bude radi uzvišenog Allaha, Đalešanuhu, radi njegovog zadovoljstva i onda će to na svaki mogući način biti ispunjeno dobrom i ispunjeno hajrom. Pri samome kraju ovoga džuza, uzvišeni Allah, Đalešanuhu, odpočinje suru Furkan. Dakle, Furkan to jest razdvajanje dobra od zla pozitivnog od negativnog, a to je ono što je u stvari u suštini samoga Kur'ana koji i služi tome da nas kroz naš život vodi upravo na taj način, a sura Furkan koja je također mekanska naravno, ona svjedoči svim onim izazovima kojima je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio opterećen, a u kojima ga je naravno i vodio Kur'an časni kao takav, to jest ono svojstvo Kur'ana koje je Furkan, to jest razdvajanje dobra od onoga što je zlo. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته